Pitali smo ChatGPT da nam napiše ovde idealnih 11 fudbalera sačinjenih od fudbalera Srbije i Bosne i Hercegovine. Da čujemo šta je on to nama spremio. Na golu je Vladimir Beara, jedan od najboljih Srba, ali i golmana svih vremena. AI je došao do jednog logičnog izbora. Na pozicijama desnog beka i centralnog beka stavio je dva Srbina. I to su ljudi sa velikim iskustvom u Premier ligi. Branislav Ivanović, desno, i Nemanja Vidić. Zaista nema bolje od ovoga, mislim, ne samo u ove dve reprezentacije, nego i mnogo šire. Drugu polovinu terena u odbrani branit će najbolji defanzivci Bosne i Hercegovine prema mišljenju AI-a svih vremena. U pitanju su Emir Spahić i Mirsad Fazlagić. Pa prelazimo na vezni red, a tu će biti jedan dečko, zlatni dečko iz Niša, poreklom sa Čajera, Dragan Stojković Piksi. Ni u jednoj kombinaciji ne možemo da zaobiđemo njegovu magiju. Sada je AI rešio da malo pomrsi račune svima nama, jer je u vezni red stavio predstavnika Lacija i Intera, kao i Crvene zvezde, Dejana Stankovića. Kako je Deki imao dobru praćku, pa kada je sevnula ona sa pola, a golman se samo praćnuo. I sada dolazimo do Bosne i Hercegovine, odnosno njenog predstavnika u veznom redu, a to je legendarna desetka Safet Sušić, najbolji asistent Paris Saint-Germaina svih vremena, a znamo kako je to u to vreme bilo teško izvodljivo. U napadu ćemo imati malo interesantne pozicije, iako igramo formaciju 4-3-3. Dakle, Dušan Tadić je na desnoj strani. Tadić će da bude podrška dvojici stamenih, snažnih špiceva koji imaju veliki kvalitet i osjećaj za gol. U pitanju su predstavnik Bosne i Hercegovine Edin Džeko i naš Aleksandar Mitrović, najbolji strelac reprezentacije Srbije svih vremena. Da vidimo ko bi se u regionu da se udruži sa nekim suprotstavio ovom timu. Pišite nam u komentarima jeste li zadovoljni sa ovim sastavom i da li je možda AI nekoga zaboravio. I zapratite bre debelog kuma. Ajde bre odmah!